إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله جشانه kada objavio kuranski ajet fasda' bima tu'mer poslaniku صلى الله عليه وسلم poziva javno u ono što ti se naređuje. Dok je bio u Mekki, nakon davi koju je činio tajno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao do svojih rođaka u svim, znači, onim dijelovima od svoje rodbine, pa je otišao pozivom, znači javno u Mekke, pošto Mekka nije bila velika, popeo se na jedno brdašće, pozvao ja benu Abdošems, pa njih pozvao ja benu Abdomenaf i tako dalje, redom pozvao od kurejšijska plemena, pozvao je da se okupi na jedno mjesto. I kada se okupili, većina njegove rodbine, rekao je poznate riječi, vjerojatno ste čuli za taj događaj, kaže: o benu Kurejšija, sinovi Kurejšija, kulu la ilaha illallah, recite la ilaha illallah, la ugni lekum min Allahi šeita, ja vam ne mogu kod Allaha pomoći ništa. U drugim rivajetima je došlo, ovo vjerodostojnim predajama došlo, da je spomenuo i svoju užu rodbinu, svoju čerku Fatimu, da ju ne može biti od pomoći ako ne kaže la ilaha illallah. I kada je završio taj govor duži, pozivajući naravno u la ilaha illallah, javno je tada prvi put pozvao u la ilaha illallah. A među njima je bio i Ebu Džehl, Firaun ovog umeta. I kada je završio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem njemu kaže: jel to zbog čega si nas sazvao da se sakupimo? I onda je rekao poznate riječi: Ebu Leheb, teben leke, proklij da si, pa zbog toga si nas sazvao, da kažemo la ilaha illallah. Naravno, vi znate da su mušrici razumjeli šta znači reći la ilaha illallah. To nije ko danas kaže la ilaha illallah pa živiš opet kod džajna. Nego reći la ilaha illallah znači u stvari promijeniti svoj život, zanijekati božanstva, mušrike i tako dalje. Odnosno ono što su obožavali mimo Allaha dželešanu. Kaže Ebu Leheb, znači Ebu Džehl, pardon, teben leke, prokleje da si, pa Allaha dželešanu spusti suru tebe tjeda. Po ovim povodom. Tebe tjeda Ebu Lehebin va tebe i do kraja suri. Kao odgovor na ovo njegovo. Kada je rekao neka si proklijet Allahom poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah džalaluhu kaže proklijete su ruke, odnosno proklijete Ebu Leheb, Ebu Džehl. Ebu Leheb, pardon. Ebu Leheb je tu rekao, a Ebu Džehl je također jedan bio, Ebu Džehl je bio Firaunovog umeta. Ali obojica su se isticali u tome, u predvođenju ostalih mušrika, u suprotstavljanju onog sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi. Vjerovatno ste često slušali predavanja o Siri i pogotovo taj mekanski period. I obično se pristupa tome izučava iz historijskih razloga, da se zna kako se to desilo. Da je bio period od 3 godine, više ili manje, tajnog pozivanja u islam, pa onda javno pozivanje u islam. I onda su učenjaci, znači, na razne načine, vi znate da ima mnoštvo knjiga napisano o Siri, poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
analizirali, izvlačili pouke iz toga što se desilo. Ali ono što je zanimljivo, jel, što u stvari mi živimo danas na ovim prostorima, a to je da imamo jedan vid prolaženja kroz maltene sve te faze kroz koje je prošao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Odnosno, to je sunnet ove vjere. Sunnet ove vjere je da se s vremena na vrijeme ponavlja ono što se desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I da ajeti koji su objavljeni u mekanskom periodu važi za period muslimana onda kada dođu u stanje u kojem je bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi, kada im je zabranjeno da vodi džihad. Znači, bio zabranjeno, poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zabranjen vodi džihad. I to je poznat slučaj. Znate slučaj reakcije Hababa kada je reagovao zbog onog što su podnosili od mušrika i rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zar nećeš dobiti Allah džešanu da otkloni od nas ovaj belaj, ovaj musibet? Pa mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem odgovorio poznate riječi. Znači, hadis mutefek alejhi, bilježi ga Buhari i Muslim. Gdje je rekao, jel, da su živjeli ljudi, narodi prije muslima, prije ovog umeta. I da im se dešavalo, pa je spomenuo koje vrste iskušenja, kazni, musibeta i čak ubistava se dešavalo tim ljudima koji su prihvatili vjeru, slijedili vjerovjesnike i poslanike koji su došli. I naveo te vrste belaja, musibeta, a kaže da ih to nije odvratilo. Nije ih to odvratilo od slijedženja onog sa čime je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Zanimljiva je stvar, recimo, da mi danas ovdje imamo, u našim krajevima na Balkanu, da imamo slučajeve gdje neki od nas moraju da se drže ili ponašaju poput perioda tajnog pozivanja u vjeru. Konkretno znam dva slučaja gdje su, znači, iz porodice, riječ je o dvije žene, djevojke, koje su, kada se prihvatile i htjele da drže vjeri onako kako trebale, kako su saznale, da su doživjele tolika iskušenja, toliko belaje od svojih najbližih, od roditelja, od oca i majke, da su tajno morali ispoljavati vjeru. To možda mnogi od nas nisu čuli ili ne znaju i teško je zamisliti. Ali, znači, osoba koja je nemoćna, koja je slaba fizički, koja ne može da se odijeli od roditelja, nema izbora, prisiljena na takav način ponašanja, baš kao da je u onom periodu kada su muslimani se krili i tajno ispoljavali ibadet, osim neki od njih. Da, recimo, ta jedna sestra, kada je počela da klanja i vidio, njen otac vidio da ona klanja, prvo je istukao, naružio, svašta je ružno rekao na račun i nje i vjere i onog čemu se posvijetila. I zabranio je da klanja, da ne smije apsolutno ničeg da se drži od vjere. Pa je ona pomislila da je to u pitanju vremena, znači treba biti uporna i tako dalje. Međutim, nije tako bilo. Znači, do te mjere je odvelo, znači, da on kada bi primijetio da ona bilo šta radi, da zikri, da nešto radi što on zna da je od vjere, tako bi nemilosrdno istukao da završi u bolnici. Možemo reći, on nije normalan, on je psihički slučaj, ovako, onako. Uglavnom opisuje da čovjek, da je ta otac, znači da u drugim stvarima nije smatran nenormalan, da je ludom osobom. Ali takvo neprijateljstvo prema vjeri, prema islamu se može naći i imamo u stvarnosti. Do te mjere, znači, da je ona morala kradom, ta djevojka, da klanja, znači kada je htjela da klanja namaz, a on je stalno pratio i naredio i njenoj majci da je prati, znači ona bi legla, recimo, u krevet, pokrila se prekrivačem i umirila se,
i onda šapatom bi učila kao klanjala je ležići. Nije mogla drugačije klanjati. Ne može naći situaciju da se može izdvojiti da klanja osim u dva slučaja, da legne u krevet i drugi slučaj da ode u kupatilo da klanja. U WC-u da klanja. Je li dozvoljeno klanjati u WC-u? Mi znamo dobro kao hoće da se približi sirbazima, da postane, uspostavi kontakt sa džinima, ode u kupatilo i padne na seždu i izgovara određene riječi koji su ibadet na takvom mjestu kako bi uspostavio jel, kontakt sa džinima. A ona je u kupatilu, iz neznanja. Klanjala bi u kupatilu, u WC-u. Ili u postelju. Pa opet bi uhvatili, ako duže zadrži se u kupatilu, što? Zovno je, ne zove se i tako dalje. Znači, do te mjere je proganjana da je bukvalno morala da krije svoju vjeru. Pa se to sada dešavalo. Ovih zadnjih nekoliko godina. Znači, imamo takve slučajeve, a to je ono što je došlo u Siriji. Znači, da ćeš imati tolike, da neko od nas može imati tolike pritiske, toliko neprijateljstvo, toliku torturu, šikaniranje, da ti koji god hoćete izraz koriste, da jednostavno ne možeš javno ispoljavati vjeru. Normalno to se dešava obično nemoćnim osobama koji nemaju snage ni da se osamostali, ni da se brani i tako dalje. Također drugi slučaj djevojke kojoj otac prijeti, a ne sumnja u njegovo ostvarenje njegove prijetnje, da će maltene ubiti ako je vidi da bilo što radi što liči od vehabijskog praktikovanja vjeri. Ona je to otkrila nakon što je tražila od njega, hoće da se pokrije, hoće da ide na predavanje, i doživjela je znači, i tu kao je, i batinao, što je još zanimljivije, znači on uopće ne živi, otac nje nije u istom gradu gdje ona živi. Otac radi tamo na terenu u Rusiji i svakog momenta provjerava šta radi mu kćerka. I sinu je naravno zabranio, sinu koji je stariji. Kupio mu auto, dobro auto, novo auto, ali pod uslovom da se ne druži sa onim koji nazivaju vehabijama, da ne smije ni dlaku pustiti malo duže 1 mm i slično sve što liči na oni koji nazivaju vehabijama. Jer toliko on ima loše mišljenje o tim ljudima, o toj sekti, kako su je prozvali i tako dalje. Spominje ove primjere iz razloga da navedem da u stvari mi u praksi proživljavamo, prolazimo mnogi od nas, prolaze kroz stanja ona koja su spominuta, događaja koje se desili u početku islama u mekanskom periodu. Učenjaci su naveli i to sabrali i obradili na poseban način i svrstali određene kategorije, na koji način, koje metode su koristili mušrici u borbi protiv onih koji se odazivali islam, znači primali islam. Naravno, ono što je zanimljivo, nemojte zaboraviti, znači ashabi i sahabi, kao početku, kada bi primili islam, ne bi se zadržali na tome, nego uobično su prenosili islam na svoje bližnje. I to je jedna dobra i velika karakteristika na koju se mi trebamo ugledati, da rad za islam se ne svodi na daje, na učene ljude, na oni koji su na nekim položaju, nekoj vjerskoj instituciji, nego svako od nas je radnik za vjeru. Odnosno, svoju pripadnost islamu potvrđuješ time što ono što je kod tebe od vjeri, što si razumio, prenosiš na najljepši, na najmudriji način sa bilo kime sa kim kontaktiraš. To je dokaz svoje pripadnosti islamu. Koliko god ti fali toga, to znači da je tvoja pripadnost islamu jako upitna i klimava. I da je to razlika između tebe, mene i ashaba. Nećete naći, pokušajte naći ashaba koji nije se zanimao, bavio time da radi za islam, da širi islam. Rijetko ćete naći ashaba kojima nije bila briga i zanimanje i želja i nastojanje i rad na ovaj ili onaj način da proširi islam na sve one ljude oko sebe sa kojima živi. Pa su učenjaci sakupili te stvari i naveli su nekih 4-5 načina, metoda kako su se mušici ophodili prema širenju islamske dave, sahve ili širenju islama, u početku islama.
I naveli su te jel, metode i sabrali u knjige i analizirali, navodili primjere za njih. Naravno, o tome se mogu držati, jer za svaku tu metodu mogu se držati posebne predavanja i o tome se može govoriti. Naravno, uz spominjanje hadisa, vjerodostojni, i uz spominjanje znači, događaja što iz Sirije, što iz vjerodostojnih hadisa. Kad kažemo iz Sirije, znači, znači razlika, trebate razumjeti, znači razlika između Sirije, biografije i poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ashaba i hadisa u tome što se u Siriji nije uslov da bi se nešto smatralo da je od Sirije poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mora imati vjerodostojan lanac prenosilaca. Da bi se kazalo je to od Sirije. Znači, pogotovo je od najpoznatija Sira od Ibn Hišama što je prenesena. Znači, bez obzira što je preneseno sa lancu prenosilaca, znači, ne zahtijeva se da bude lanac prenosilaca vjerodostojan kao što su pravila kod hadisa iz kojih se izvlače određeni propisi akidijski, fikski, iz adaba, hlaka i tome slično. Naravno, jel, ovdje nama polazimo od jedne osnovi, vrlo bitne osnovi, a to je da Allah šanu nama kaže jel, u suri El-Ahzab, لَكَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi imate u Allahovom poslaniku najljepši primjer لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللَّهِ وَلْيَوْمَ الْآخِ وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. Onom ko želi Allaha i sudnji dan, odnosno ko želi jel, ono što me Allah šanu obećao, a to je džennet, i da uspije na sudnjem danu. وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا. I onaj koji spominje mnogo Allaha dželešanu. U ovom ajetu i u nastavku još dva ajeta, ulema el mu'minun, čim su vidjeli mu'mini, el ahzab, u bitki na Hendeku, el ahzab, kada su došli mušici iz Mekke i opkolili muslimane u Medini, tome se pridružili i židovi koji su živjeli zajedno sa, bili u savezništvu sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem i ostala plemena van Medine u toj poznatoj bitki. Znači, kada su muslimani mu'mini vidjeli znači saveznike koji su okupili u borbi protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, qalu hada ma wa'adana Allahu wa rasul, rekli su ovo je ono što nam je obećao Allah i njegov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Šta ovo znači? Ovo znači da braćo, mi moramo biti svjesni jedne stvari. Držati se vjeri, biti pravi, istinski mu'min, to znači biti iskušavan. To znači biti na belajima. To znači biti u suprotnom smjeru u onom na čemu su većina ljudi, osim kada zavlada i ojača islam, kao što je bio u periodu u Medini, poslije i tako dalje. Ali ovaj period gurbeta, gurbetluka, to znači u stvari da islam postane stranac među ljudima, pogotovo pravi, izvorni islam, taj period se s vremena na vrijeme ponavlja među muslimanima u muslimanskim sredinama. A to znači, a tu se vraća na ove ajete ovdje spomenute. Znači, da mi imamo najbolji primjer u Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, naravno i ashabima koji su bili sa njim, u onome što mu se desilo i u Mekki i u Medini. Pogotovo u Mekki. Šta mu se desilo? Tolika iskušenja, toliki musibeti. Spomenut ćemo neke stvari. Znači, da nećete naći na dunjalu ni poslanika, ni vjerovjesnika, čovjeka koji je živio veće belaja od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio miljenik od Allaha dželešanu. Najdraže i najbolje stvorenje. Najdraže stvorenje Allaha dželešanu, najbolje koje je hodilo ovim dunjalkom. Pa je li nelogično da on ima tolika iskušenja? Zar ga nije mogao Allah dželešanu zaštititi? Zaštićen je mnogim situacijama. Wallahu ya'simu kemen nas. Kad Allah dželešanu objavi kuranski ajat, Allah dželešanu onaj koji te čuva od ljudi. Pa kad objavim taj ajet, više poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije imao ashabe koji su ga čuvali. I poznati ashabi koji su ga čuvali. Znači, Allah dželešanu je mogao da ga uvijek zaštiti, da mu se ne desi ništa od onog što se desilo. I naravno onda jasan je zaključak, i oko toga nema razilaženja učenjaka, da je sve ono što se njemu desilo, da u tome velika mudrost nama, ako se to njemu desilo, a najbolje i najdraže stvorenje,
Allahu Dželešanu je najbolje ko vodilo dunjalukom, znači sve što se nama desi, a obično se desi mimo ono što se njemu desilo, je blaži. Je blaži. I preče je da se nama desi, jer nismo na njegovom stepenu. Ono što se njemu desilo je u stvari nama dokaz, nama ibret da ići ovim putem znači dožive takve stvari. Ne treba im žuriti, ne treba im srljati, tražiti, belaja ne treba tražiti, ne treba izazivati. Ali kad ti dođe, da znaš i da si svjestan da je to put, da je to ovaj put koji mi hodimo. I zato je došlo vjerodostojno na hadisu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upita, o Allahov poslaniče, koji ljudi bivaju najviše iskušavani, izloženi iskušenjima, belajima, musibetima. Pa je odgovor bio, el enbiya thumma el emthal fel emthal. Kaže, vjerovjesnici, zatim slični njima, pa slični njima. Znači, niži od njih. Kaže, yubtala ređula la hasebe dinihi. Čovjek biva iskušan shodno njegovoj vjeri, snazi njegove vjeri. Što je jači u vjeri, čvršći, biva više iskušavan, više belaja ima. Kad kažem imam belaja više, ne mora znači da moramo svi znati njegove belaje. Može čovjek imati privatni belaje, iskušenja za koje mi ne znamo, ali su belaje za njeg, veliki belaje, velika iskušenja. Što ti je veća vjera, što si čvršći u vjeri, veća iskušenja imaš. Pa neki učenjaci kažu obrnuto. Kad nemaš belaja, znaj da nešto nije u redu. Nemaš iskušenja, nešto je problem. Analiziraj se. Nešto nije u redu. Mada ne mora znači to. Ali iz ovog se razumije, iz svih tih primjera koji navedemo, iz života najvećih ljudi u ovom umetu, da su imali velike, velike iskušenja. Na velikim ispitima su bili. I to je preneseno nama, mi to dobro znamo. Najbolji u ovom umetu su završili. Kao šehid, kao onaj koji je bijen mazlumen, zulmen, ovako ili onako. Od četvorice halifa, pa nadalje, čak i poslanika koji su ubijani. Kod od strane Benu Israila. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nasabu, kaže feiza kane fi dinihi salba ishtadda balau. Kaže, a kada mu'min ima čvrstine u vjeri, jak je, čvrst, kaže, onda mu budu još veći bela, još veća iskušenja doživi na dunjaluku. A iskušenja mogu biti raznorazna, u raznoraznim oblastima. Kaže, vojn kane fi dinihi rekatun ili rikatun, ako u njegovoj vjeri bude slabosti, labilnosti, nestabilnosti. Kaže, jubtela hasebedini. On biva iskušan shodno znači, jačini i snazi njegove vjeri. I zato naša dova često treba, znači najčešća dova koja treba biti, da molim Allah Dželešanu da nas ne iskuša sa onim što ne možemo podnijeti. Što ne možemo podnijeti? Znači da te iskušenje odvede od vjeri, da popustiš, da promijeniš. Najveći belaj koji može neko od nas doživiti na dunjaluku je u čemu? Da bude ubijen, da mu ode imetak, da mu umre dijete, da se razvede sa ženom. Ne. U vjeri. Da bude na istikametu, čvrst, na jasnom putu i onda se promijeni. Što mi kažemo, ono popusti. Prohlupa. Pukne. Oslabi. Promijeni shvatanje vjeri. Određeno vrijeme ima ispravno shvatanje vjeri, tumačenje, jasno ko dan, a onda Allah Dželešanu ga iskuša, pa se promijeni. A kaže, nije tu. Arapi nas prevarili. Ili druga akademska tumačenja, dušu im uzeli. Zaveli ih. Najveći musibet je znači musibet u vjeri, a ne u ovim fizičkim materijalnim stvarima. Mada su i ove stvari, fizičke materijalne, često one same budu povod da ti bude to razlog da u stvari popustiš i u vjeri, u razumijevanju vjeri.
ovo možemo detalje napisati, znači možemo naći koliko hoćete primjer, raznovrsni primjera kako čovjek se može promijeniti zbog ovih iskušenja. U nastavku ajeta, da se vratimo na ajet, reakcija ashaba je bila, kada su znači vidjeli, a to u stvari treba biti naša reakcija, kada su vidjeli da su došli mušici iz Mekke sa plemenima oko Medine i židovi se sa njima kao izdajnici udružili i kad su vidjeli to šta je bilo dok da kažu. Gdje je to Allahov poslanik što ti nama obećava da ćemo osvojiti jel, i Perziju i Rim, i Rim? Gdje je to da ćemo mi zavladati svijetom? Gdje je to da će ova vjera zavladati svijetom? Ko što su munafici pomislili. A oni, šta su rekli, većina ashaba koji su bili jasnog imana, čvrstog imana, koji su bili na znanju i imanu, kažu ovo je ono što nam je obećano. Šta je obećano? Iskušenje je belaj. E zato, braću, ovu stvar trebamo znati. Iskušenje i bela je priroda tvog i mog imana i tvoje i moje vjeri. To je sasvim normalna stvar u životu mumina. I onaj ko misli kada uđe u vjeru počne izdržati pravo vjeri, da mu tek sad treba sve biti ono potaman, da mu ništa ne fali, da mu posao ide, da djeca, žena, ovo, ono, okolina, familija, da sve bude po PS-u, ako ne ide, mnogi ljudi tako pogrešno razumiju. Počeo klanjati, ima iskušenja. Da me Allah Žešanu voli, ne bi imao iskušenja. I počne tom logikom nakaradno misliti. Da me Allah Žešanu voli, obskrbio me imetkom. Da je ovo na čemu, da je ovo hajd na čemu jesam, ne bi bio imao iskušenja, ne bi bio fukara. Ne bi bio iskušan da nemam posla, nemam čega da živim. Ne bi me drugi jel, ismijavali na ulici, nazivali ovim, ovim imenima. I onda dođemo sibe to uvjeri. Pa onda šta radi? Ajmo gdje svi Turci tu imali muja. Ajmo s većinom. S većinom neš pogriješiti. Misli da je to izlaz. A kuranski ajeti, skoro svi ajeti u istom su kontekstu. Većina ljudi je oni koji su na dalaletu. Većina ljudi je oni koji ne vjeruju. Malo je oni koji vjeruju. Malo je oni koji su na istikamet. Sve u tom kontekstu su ajeti. Znači nije ibret u većini, nego ispravnosti. I Allah Žešanu, kada nastavlja ovdje sad na drugoj stranci, odnosno nastavak ovdje kaže da muminima, to što se desio musibet te bitke Ahzaba, nije im povećalo osim ima. Šta to znači? Da bi nama, vjernicima, iskušenja trebalo samo povećati ima. Dakle, to je to, jel? Spremni smo. Borit ćemo se, ne damo se. A ne obrnuto. Znači predano, za tada kažemo, sad je to, znam sad da sam na pravom putu. Zato što bivam iskušava na takav način. A kaže Allah Žešanu na drugoj stranci, kaže, minel mu'minine riđalom sadaku ma'ahadullahi. A od mu'mina ima riđala. Riđal znači muškarčine, muškarci. U pravom, doslovnom smislu. Kaže, ima oni koji su, kaže, ispunili ono na što su se obavezali Allahu Dželešanu. Kaže, fe minhum men kada nahbe. Od njih su oni koji bivaju ubijeni, znači, poginu kao šehidi, bivaju ubijeni na ovom putu. Početak kaže, znači, ispune ono što su obećali Allahu Dželešanu. Šta su oni obećali Allahu Dželešanu? Povjerovali da je Kur'an od Allaha Dželešanu, da ono sa čime je došao poslanik sam da je to hak i istina, da to treba slijediti, da treba biti, da treba saburati na tom putu, izdržati na tom putu, popravljati stalno sebe, odgajati sebe nabolje i poginiti ako treba na tom putu. Ima oni koji poginu na tom putu. Kaže u minhu men jentezir, a ima oni koji čekaju, znači izdržljivi su. Ako i zadesi smrt, ne tuguju zbog toga, ako i ne zadesi, dobro jest. Ima drugi vid nagrade i hajra koji može uraditi. U oma bedelu tebdila nisu ništa promijenili. Ne mijenjaju se zbog iskušenja. A mi znamo, imamo i drugi ajet u kojem Allah Žešanu kaže da ima ljudi koji vjeruju Allahu Žešanu ala harfin. Robuju Allahu Žešanuhu na slovu. Površno su prihvatili vjeru. I kada i zadesi nešto, automatski se mijenjaju.
bilo koji musibet, on kaže, aha, opasan put. Ne ide nosit ovo. Klizav teren. Što mi treba tu? Kaže, pa začu zbog obrijani bradi u džehennem. Kaže, bratu, što bolan? Nakon 15 godina, izdržao si 15 godina, radio si u Austriji i Italiji, imao si bradu. I ljudi se poštovali zbog toga. Davali ti ključeve od firme. I sad si nakon 15 godina neko te objedio da možeš sad ili skroz nisko ili obrati. Bog pasoša i da ne bi mu torturu na granicama. Kaže, samo mi jednu stvar odgovori. Hoću zbog toga u džehennem. Zbog obrijani bradi. Ako ću zbog toga u džehennem, ja odmah mijenjam stvar. Ako neću u džehennem, nemoj me džabe time zamarat. Nije to jedina stvar ili koji je problem kod mene. Ni kod tebe, ni kod braća i drugih. Znači, šeitan je prosto umjetnik u ovim stvarima. Kako da ljude nauči da pravi izgovore sebi od ostavljanja, popuštanja i filozofiranja. Drugi slučajeva je drugog primjera. Brata savjetuješ, 10 godina dolazi u džemat, redovno klanja i više ne dolazi u džematu, ne klanja džamijom pred nosom. Šta je problem? Naravno, ima ono drugo mišljenje, tako? Kod Šafija i kod Hanefija, da je klanjanje džematu potvrđen sunnet, a ne vađib. Ali eto, zna da je istina u ovom da je vađib. Nije to problem. Nego kaže, brate, ako ja nisam skonto za 10 godina kako treba živjeti kao musliman, nemoj me sad nakon toga savjetovati. Što da kažem? Znači, često te ostavi bez teksta takav umjetnički odgovor u traženju izgovora do ustrajavanju na skretanju. I to je musibet. I to se dešava kod nas. I zato smo došli u situaciju tako da kažemo, jel, sad kod nas, gdje god idemo, gdje god se radi, gdje postoji džemat i radi se, da islam sluša predavanje, mi smo, naša dava odrasla na ovim predavanjima. Mi smo uzgajani na ovim predavanjima. Uspjeh ove dava je na ovakvim predavanjima, gdje se uči vjera, tumači vjera i naravno sprovodi ono što se nauči. Naša dava je uspjela na tome. I znači da mi došli smo u situaciju da kažemo da sada ne možemo vidjeti od stare braće među nama, osim na prste da ih nabrojimo. Ako ih uopšte ima. Koji stare braće? Ashaba među nama. Oni što su bili, počeli zadržati vjeru u toku rata, poslije rata, oni prvi. Nema ih među nama. Vrlo je bitno pitanje i odgovor zašto ih nema među nama. Vrlo je bitno razmisliti to što stvarno ćemo mi doći situaciju sutra, za 10 godina da i mi nećemo ovako, da ćemo i mi otići u penziju, a doći neka novi mladići i ovako se družiti i učiti vjeru. Jel to tako treba, jel to sunet ove vjeri, da se tako radi? Da imamo, jel radiš određeno vrijeme za vjeru, tu si, onda odiš u penziju. Ili u pitanju nešto drugo. Ili to ova tema o kojoj govorim. Znači, počeo sam temu o tome da su mušici imali određene metode u borbi protiv ove dave. Neki učenjaci navodi 4 metode, neki 5, neki manji, neki viši. Metode kako se suprotstaviti ovoj davi. I to radi i uspiju kod nekih ljudi, kod nekih ne uspiju. I znati to, i znati da mi prolazimo kroz svake stvari je vrlo bitna stvar za našu vjeru, za očuvanje naše vjere. Te metode su prva, takozvani tešvih, poružnjavanje slike islama i muslimana koji žive onako kako žive od vjeri. Prvi i najgori i najteži i najopasniji metod. Drugi je prijetnja onima, prijetnja fizička, psihička, materijalna, ova ili ona, onima koji idu ovim putem. Treći je kažnjavanje, hapšenje, tortura nad onima koji idu ovim putem. Ovo sve kroz siru bilo. Sve se ovo dešavalo kroz siru. Četvrti je čak i ubistvo. Ubistvo
zbog slijeđenja ovog puta. Mada se ono rijeđe dešava, ali dešava se. Peti, takozvani terdib, a to je jel, potkupljivanje na raznorazne načine, spomenut ćemo to, inšala, da se čovjek jel, skloni sa ovog puta ili da se makar malo jel, skrene u ovu ili onu stranu. Sljedeći metod je u stvari takozvana mokata, odnosno neka vrsta blokade, ignorisanja, odstranjivanja, odnosno borbe otvorene, jasne, borbe protiv određene skupine u društvu koja poziva, koja se drži ove vjere, koja se drži. I ono što je najgora stvar u ovome, na ovom puta, to je da nije problem što neprijatelji sve ovu borbu vodi protiv, neprijatelji kjafir, nego su muslimani unutar sebe podijeljeni određene slojeve, određene stepene i od njih sami postoji ova borba koju neko drugi koristi, znači imamo opću borbu protiv islama muslimana, a imamo unutar muslimana gdje se jedno tumačenje, jedna vizija islama smatra prihvatljivom i podmeće da je to islam, a druga da je ona ovakva, ali nakon što ćemo spomenuti da je to terorizam, da je to nazadna doba, da je to vraćanje u kameno doba, da je to prostakluk, da je to kameno doba i tome slično i tome slično. Spomenuo sam hadis koji bilježi Buhari u svom sahihu od Hababa, da je došao nakon što su doživjeli razno razna iskušenja oni koji su primili islam u Mekki. On je došao Allahom poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, a on je bio naslonjen uz Kabu, u sjenci Kabe. Pa mu je rekao, jel, kaže, ela ted'u lena, zar nećeš dobiti Allahu dželešanuhu da nam olakša, da nam promijeni stanje. U smislu da ih više ne tlači mušrici i da im ne radi ono što im radi. Vama je poznato šta su sve doživjeli mnogi od ashaba. Pogotovo oni koji nisu imali koga od svoje rodbine da ih brani i da ih čuva i da ih štiti. Kada je to rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se zacrvenio u licu, a to je obično radio kada bi se naljutio. Pa mu je rekao, lekad kane min qablikum, kaže, bilo je prije vas, bili su znači narodi prije vas koji su bili u istom stanju, u istoj situaciji, u istim iskušenjima. La yamshatu bi amshatil hadid. Kaže u bukvalnom prijevodu, znači češljani su sa češljevima od željeza. Odnosno sa željeznim kukama im se čupalo meso. Kao vid kažnjavanja. Kaže, ma dune idamihi mine lahmi au asab. Tako su im odvajali, znači, meso od kostiju. Prisiljavajući one koji su prihvatili ono sa čime su došli vjerovjesnici, da se odreknu, zanegiraju ono sa čime su došli. Kaže, ma jasrifuhu dhalikan dinihi. A to ih nije odvraćalo, ili to ga nije odvraćalo od vjeri koju je prihvatio, koji se držao. Kaže, vajuda ol minšaru ala mifraki resihi. Kaže, stavljana bi pila, žaga na razdjeljak njegove glave, znači na glavu, na polovinu glave, kaže, fe ješuku bitnein, pa bi mu razrezali glavu na dvije polovice. Kaže, ma jasrifu dhali kandini. I to ga ne bi odvraćalo od njegove vjere da zanegira ono u što je povjerovao. Kaže, valjutim menne Allahu hadel emr, a kaže, Allah Đelešanuhu će pomoći ovu stvar, koga ovu vjeru, upotpunit će ovu vjeru.
doći će vrijeme pa će ova vjera zavladat. Kao što se desilo. Kaže, hata jesira rakib, mine sanaa, kaže tako da će konjanik, onaj koji jaše na jeko jahalici, kaže tako da će putovati iz mjesta Sanaa u Jemenu, današnjeg glavnog gradu Jemena, u Hadrameut, u istočni dio Jemena, kaže neće se bojati ma jahša idallah, kaže neće se bojati nikog osim Allaha, znači toliko će biti sigurno. Sigurno stanje među muslimanima, kaže wa dhibi ala ganimihi, neće se bojati niko, znači osim kaže možda jel da se boji jel vuka da mu ne napadne njegovo stado, ako je u pitanju jel onaj koji ima stado i čuva stoke i tome slično. Ovaj hadis učenjaci navode i kaže da ovaj hadis odgovara stanju muslimana uvijek kada dođu slično ono što je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači nemaju snage ni moći ni mogućnosti da se organizuju, da se ujedine, da uspostave državu, svoju moć, svoju vlast, nego su u stanju slabosti. A malo prije smo spominjali da muslimani, to je sunnet, to je vid iskušenja, to je vid ono što je Allah nama obećao, čim smo povjerovali, da će se dešavati muslimanima s vremena na vrijeme da će biti iskušavani ovako. Znači ovo je od sunneta Allahove vjere, da muslimani u raznim krajima, u raznim mjestima će biti iskušavani, da će dolaziti ovako u stanje slabosti vjere, pa se, znači, vjera bude na svom vrhuncu, usponu, pa dođe period pada i slabosti. Pa se ponovo probudi, pojavi se sahva i uspon, pa opet slabost. I onda prolaze kroz stanja slična koja su prolazili ashabi u početku islama. Znači, dešava im se često period mekanski i medinski. Medinski gdje je snaga i moć, i borba i država, a mekanski gdje je nemoć, slabost, i gdje se primjenjuju ajeti, kako što kaže Ibn Tejmije, kao i mnogi drugi učenjaci, za taj period važe ajeti sabura, ne ajeti džihada. Sabura. Saburaj, opraštaj. U stvari, to su periodi čišćenja u našim redovima. Da se vidi ko je istinski povjerovao, da se vidi ko je jak, ko može izdržati, i da onaj, kako kaže, onaj šljam, ona hrđa da se odvoji od onih pravih, čistih, ispravnih, pravih, plemenitih metala u ljudima. To je sunnet ove vjere. I to se ponavlja stalno. Najbitnije što trebamo znati je to, znači da ako se to dešavalo onima prije nas, da se to može desiti nama. Da iskušenje, problemi, naravno ovdje ne moramo da se obježimo kod toga, da se to odnosi, da neko od nas ne pravi neku glupost, ubije bespravno, ukrade bespravno, pravi glupost, nema veze sa šerijatom, čisti harami, i da ga onda, da doživi te torture, zatvora, policije, ovog ono i kaže iskušenje ovjeri. Znači to je smiješno, ne govorimo o tome uopšte, nego govorimo da te neko zulmen, nepravedno, zbog vjere progoni i tlači, ponižava, poružnjava tvoju sliku o tebi, o tome na čemu jesi, tako dalje. A ne da napravimo, da neko od nas pojedinačno ili grupno pravimo neke gluposti koje islam i šerija zabranio i da zbog toga ima određeni problema i iskušenja i kaže ovo je sunnet ove vjere. Nije to sunnet vjere, znači ti što zaslužio svojim glupostima dobiješ tu kaznu i budeš kažnjavan. Znači snosi teret onih svojih postupaka koji si radio iz neznanja ili namjerno zbog svoje slabosti i tako dalje. Nego ovdje govorimo o stanju da je od sunneta ove vjere, od onog što Allah šanu i obično kod mnogih šerijskih tekstova, i to je došlo u Siri pojašnjeno, da ljudi, muslimani koji se drže vjere, budu proganjani, šikanirani, tlačeni, iskušavani samo zato što su vjernici. Samo zato što su vjernici. Da zbog toga imaju, zbog toga, znači ta vječna borba između istine i batila, znači uvijek će postoji skupina koji su neprijatelji ovoj vjeri, koji će se boriti protiv ovoj vjeri.
koliko god se mi trudili, bili mudri, pametni udavi, slomili se, nema šta ne ulagali, radili, uvijek će postojiti neka skupina koja se bori protiv ove vjere. Pogotovo u sredinama, jel, gdje ima mnogo nevjernika, nemuslimana, kafira. Ali to naša nije briga. Naša nije briga da se bavimo kaderom. Nego trebamo znati šta nas može zadesiti, spremni biti na to i da znamo da na ovom putu nas se može desiti ono što se desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Ako se to njemu desilo, znači preče da se može to nama desiti. Naveo sam vam primjer, vjerojatno ste ga čuli, najpoznatiji primjer koji navodi Buharija Muslim u svoja dva sahiha, slučaj koji prenosi Abdullah ibn Mes'ud, hadis znači mutefekon alejhi, da znači kada su bili u mekanskom periodu, kada je Ebu Džehl zabranjivao i otvoreno prijetio poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ne dolazi kod Kabe i da ne klanja kod Kabe. I da će ga on kazniti, da će ga ubiti, da će ga udariti, prijetio mu te stvari. Tako prenosi Ibn Hišam u svojoj siri. A ono što je došlo kod Buharije i Muslima je to, kaže Abdullah ibn Mes'ud, kaže jednom sam sjedio pored skupine od Kurejšija, a Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je klanjao kod Kabe. Pa kaže, pa je onda jedan od mušrika rekao, kaže da je zaklana je deva na, u jednom u kraju Mekke, blizu Mekke. Juče, kaže, zaklana deva. Pa kaže, Ebu Džehl kaže, pa kada bi neko došao, donio nam, kaže, unutricu, crijeva, bubu, od deve, pa kaže, pa da bacimo na leđa Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, kada padne na seđdu. Pa kaže, u hadisu došlo tako, kaže, feqame eškal qaum, pa je ustao najveći nesretnik od njih. Ustao i otišao da donese tu unutricu. Pa je donio tu unutricu. I kada je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, on je bio u namazu, kada je pao na seždu, bacili su mu na njegova ramena, na njegova leđa, ta crijeva i tu unutricu od tebi. A onda su se, kaže, oni koji su okupili tu mušici, ima imena će mi se poslije spomenuti, oni su se grohoto smijali. I smijavajući se sa poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Do te mjeri da jedan od njih, kaže, smijajući se, jel, nazad bi od smijeha, vraćao se nazad i upao bi od smijeha. Toliko je bilo smiješno. A onda je, kaže, a onda je došlo, u rivajat ima više rivajate, došla je Fatima radijallahu anha. U međuvremenu dok se to dešavalo, neko je otišao nju obavijestio šta je da se desilo njenom ocu. A onda je ona došla i stala ispred njih i kaže kane to subu. Rekla ružne riječi njima svima. Ebu Džehlu i ekipi koja je sa njim sjedla, njegovim društvom. I onda je otišla do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sklonila mu to. A on nije se dizao sa sežde. I sklonila mu to sa ramena i sa leđa. A onda, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada se vratio sa sežde, završio, znači, namaz. A onda je, kaže, podigao glas i počeo da dovi protiv njih. A kaže, Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada bi dovio bi tri puta bi ponavljao dovu, jednu tistu dovu. To je sunneta da se ponavlja tri puta. Došlo mnoštvo hadisa. I kada su to čuli Kurejšije, a rekao im je Allahuma alejke bi Kurejšin. Allahu moj, uništi Kurejšije. I ponovio, kaže, to tri puta. Kada su oni to učili, kaže, prestali su sa smijanjem i ukopali su se u mjestu. Što? Kaže, zato što su znali da dova na tom mjestu je dova mustedžabe. Dova koja se prima, znači dova kod Kabe se primala. To su i oni znali, mušice. I onda su zastali, prestali se smijati i ukočili se, kaže. A onda je, kaže, i bojali se toga što će on reći. A onda on nastavio dalje. Pa je spomenuo poimenično. Kaže, Allahuma alejke bi Ebu Džehl. Allahume, Allahu moj, uništi Ebu Džehla.
Kaže ovo Utba ibn Rabija, o Šejbe ibn Rabija, pa nabrajao je ovaj ashab koji prenosi Omer rivajetu, kaže sedmoricu je spomenuo nje. Kaže Valid ibn Utba, Umayy ibn Khalaf, Ukba ibn Muaytin. I kaže, a zaboravio sam šestog, nije spomenuo šestog pomena. U drugom rivajetu se spominje koji je to bio šesti, ali ima razilaženje oko toga. Kaže, a šestog nisam zapamtio kojom. Kaže, Abdullah ibn Mesud. A kaže, sve njih koji su spomenuti po imenu, kaže, ja sam ih vidio ubijeni, vidio sam da su ubijeni u bitci na, gdje? Na Bedru. Njihova tijela su bila uzeta i bačena su u kalib, u bunar. Znači bunar koji je presušio, a nije bio zatrpan. I bačena su njihova tijela u taj bunar. Šta ovo znači? Da je Allah Dželešanu uslišao dovu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Druga stvar, što navodim ovu priču? Što je bitno ovo? Zbog toga što se ovo desilo poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Imamo slučaj da je u drugom hadisu, vjerodostojnom hadisu, koji također bilježi Buharija, da je od ove sedmorice jedan ovaj nesretnik, da je od njih jedan, znači došao kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, stavio me oko vrata neku krpu haljinče i počeo da ga davi. Pošto kada da ga davi pravo. Pa je onda prišao Ebu Bekr i uzeo tog od mušrika, Ukba ibn Abi Mu'aytin, što je spomenuto od ove sedmorice, jedan, i odgurnuo ga i rekao je taqtuluna rajulan ej yaqule rabbi Allah. Zar ćete ubiti čovjeka, to imamo u kuranskom ajetu, koji kaže moj gospodar je Allah. Vakad žajakom bil bejinati mi rabi, kad došao me sa jasnim ajetima, sa jasnim ajetima od vašeg gospodara. Jasnim obilježima. Ova dva primjera i slični primjera imate koliko hoćete. Načina, vrste poniženja koje trpio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i saburao je na tome. Znači ovo da ga ismijavaju toku namaza, da bacaju na njega ono što su bacili, da ga davi. Poslije toga znamo da su imali namjeru da ga ubiju prije nego što je učinio hidžu u Medinu. Da su ga htjeli ubiti i na način poznati, na način kako su ga htjeli ubiti. Znači do te mjere je išlo. Sve ove faze, ja sam spomenuo prije što smo krenuli na akšam, učenjaci spomenuli te metode i svrstali nekih 4-5 metoda. Jedna, znači sve te metode se dešavaju s vremena na vrijeme mu'minima u raznim mjestima, u raznim državama. Da ovo nije pusta i puka prošlost i priča, dovoljan je primjer toga što se recimo desilo u Egiptu u skoro vrijeme. Prije 20-30 godina i više od toga. Da oni koji su radili za vjeru, borili se za vjeru, radili davu, činili davu na način kako se to nije sviđalo državi. Znači nisu radili neke prekršaje šerijatske. Dovoljno je bilo da su bili aktivisti islamski ili islamisti. Da su bili naravno zatvarani u zatvore, kažnjavani bez ikakve optužbe, bez presude i tako dalje. Znači, ono što se prenosi, znači, jedan od najvećih vidova kažnjavanja, najgori, najmizerniji što se dešava u Egiptu. Znači, prevazišli su bili metode mučenja, ovo što se spominje u Siriji, metode mučenja vjernika. Sa ciljima, neko će reći, pa dobro, što su im mučili, šta je traženo od njih? Traženo od njih da priznaju nešto što oni nisu radili. Da priznam sami proti sebe nešto. Te metode mučenja su znači, vođene do te mjere znači, da izlude osobu. Da osoba totalno poludi. Ili vid mučenja, kažnjavanja je bio da tu određenu osobu koja se procijeni da je opasna za državu, da puno utiče na ljude,
recimo da vid kazne bilo da se, da se sa njim poleti sa helikopterom ili avionom i da se baci u pustinju iz aviona živ. A ove metode, to su bili, možemo reći, možda grubi, ali lakši načini umiranja. Grubi, manje traju. A metode gore i trajnije, znači, oni su znači postali do te mjere da smo imali, znači, i ovo je poznano kod nas, iz naše države su određene skupine policijske slate u Egipat na do obuku u borbi protiv terorizma. Koje je odne bilo, kada je bilo, nije bitno, to je pouzdana informacija, sigurno se to desilo. Što u Egipat? Zato, znači, što su oni postali umjetnici u mučenju. U mučenju, znači, zatvorenika kod kojih treba izvući, prinuditi na neku stvar koju nisu radili, izvući određene informacije da sami protiv sebe posvjedoči ili da ga izlude ili da ga ubiju, tome slično. Baš u Egipat, znači nisu išli do neke druge zemlje. Mada i ove neke velike zemlje savremene ne zaostaju za njima. Dovoljan primjer ovo što se dešavalo od strane Amerike u Guantanamu. Vi znate dobro, čuli se za vrste kažnjavanja, ne samo u Guantanamu, znači onaj odjel koji je bio u Afganistanu, znači odjel Guantanamo je bio u Afganistanu jedan dio, a bio je drugi u Guantanamo. Do te mjere znači bili su kažnjavani, iznuđivano od njih da priznaju ta teroristička djela, namjere terorističkih djela, da znači kad se došlo do toga da je sama Pentagon priznao i sama država, znači vrh države Amerike priznao da su metode bile, da su prešle granice normalnog, prešle granice zakonske i tako da, ako su oni to priznali, znači možete misliti znači, koliko su oni prešli, jer inače ne priznaju, znači stvar te iskrivaju. Priznali su zato što je to otkriveno, jel? Zato što je prenešeno. A ovo što spominje da se dešavalo u Egiptu, znači prešli su granice ono što se prenosi u Siriji. U smislu čega? Recimo kažnjavanje sa električnom energijom, sa strujom, elektrošokovima. Znači, nije cilj da se ubije, nego da se iznude neke određene informacije od njega. Pa onda jel, da kažnjava takvog čovjeka, da imaju način, znači metode, da ne spava nekoliko dana i noći. Ne može nikako spavati, znači da ne spava, sad spominje se koliko, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7, da uopće ne spava. Znači, na takav način ga kažnjava i stalno ga dovodi u svijest da ne može spavati. Normalno to čovjek poremeti tijelo i psihički i tjelesno i tako da. Znači, a vrsta kažnjavanja i sa čime iznude određene stvari koje oni hoće od njih. Kažnjavanje poput toga, jel, ako nešto neće da prizna ili da oda ili tako dalje, da mu se, jel, u svjesnom stanju naravno, da mu se čupaju nokti. Sa nožni prstiju i sa nožni i sa ručni prstiju. Nokat po nokat. Ako neko ne zna težinu i veličinu tog bola, neka pita oni koji su operisali, vršili operaciju na noktima, kada mu nokat urasta u prst, pa izvrši operaciju. Izvrši operaciju pod anestezijom. I naravno pod anestezijom ne boli ga. Nakon kada prestane anestezija, onda on, ta osoba, ovo govorim iz ličnog iskustva, ta osoba, znači ta ne možemo tačno reći, možda 12 sati više ili manje, ne može od bolova mrdnit nikojim dijelom tijela koliko ga boli. Kad mu se očisti nokat, očisti znači potpuno, ne osjeća onaj kraj, lijevi ili desni, nego potpuno se očisti nokat. Pod anestezijom kad se uradi nije problem. Poslije kad prođe anestezija od bolova koje ima, znači ne može mrdnit ostalim dijelovima tijela. Ovo slično doživio na dva nokta. Do te mjere da sam ja lično poraživo to većim bolom od poražajnih vuka. Žene to neće priznati. Dalje je vrste kažnjavanja. Da su dovodili pse, dresirane pse, koji su dresirani da ujedaju i grizu ljude. Da su dovodili kod zatvorenika i puštali da ih ujedaju i da jedu, da ih žive jedu. Pa onda, znači klasika je bilo da dovedu pred te isti zatvorenike njegovu sestru, rođenu, ili majku, ili suprugu, i da
i da znači siluju pred njegovim očima. Nekoliko njih. Kao vid kažnjavanja i poniženja. Do te mjere, znači, spominju, da su oni, znači, postali, malte ne, znači, to je vrsta, znači, to je postala nauka. Malte ne, naučna oblast koja se izučava normalno u specijalizaciji kod policije. Vrste i način kažnjavanja, kako, šta da izvoliš, kod koga i tako. Nisu ni komunisti kod nas plaho zaostajali u tome, naši ovi Titine. A Tito je bio dobar, jako dobar sa Abdul Nasirom, jel, tadašnjim, jel, odarom Egipta. Razmjenjivali su iskustvo u tome. Goli otok i slično. Uglavnom, zašto ove stvari spominjem? Ove stvari spominjem iz razloga, zato što je to friško. To je friško. To je skoro bilo. A to imamo u sir da se dešavalo ashabima. Vi znate primjer. Primjer Bilala, primjer Amara, Jasira, Sumeje, prvog šehida, Bilala kojem je stavljeno jel, užar na, znači, na suncu, da mu kamen se stavi na, znači, kamen koji se užari, da mu se stavi na prsa, Hababa koji je znači, na vatrenu, znači, znači paljen je na vatri, stavlja na vatru, da mu gori tijelo na vatri, sve s ciljem kažnjavanja da se odrekne vjere i da ostavi slijeđenje Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A sve su ovo tjelesne kazne. I sa njima se može mnogo iznuditi. I mnogo nauditi čovjeku, promijeniti njegovo stanje, prisiliti, ubijediti, shodno onome kako je ona, šta mu je cilj sa tim kažnjavanjem. Međutim, opasniji način, opasniji i pogubniji za našu vjeru je način ovo što je također potvrđeno u Siriji, a to je takozvani tešvih, poružnjavanje i ocrnjavanje slike islama i muslimana. Znači, tu klasičan primjer imamo u Siriji poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada su Kurejšije okupile se u Mekke i rekli šta da radimo sad sa pojavom Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. On se pojavio, naravno, jel počeo da vrijeđa naša božanstva, da omalažava, poziva u vjerovanju jednog, u Allaha dželešanu, ispoljavanje ibadete samo njemu, znači ponizio je naše pradjedove i sve ono što su njemu pripisivali. I kako kaže da se mi, sad su oni dogovarali, kako da se mi sad odbranimo od njegovog utjecaja na ljude koji će, ljudi su dolazi na hađ godišnji. Šta da kažemo ljudima koji dođu, ko je on i šta je on, kako da upozorimo na njega kada dođe. On su to znači vječali, sastančili šta da radi, kako da ga ocrni ljudima koji dolaze, da ga predstave, kako bi odvratili ljude od njeg, da ne bi uticao na njih. Pa su znači onaj studiju pravda to. Znači razmišljali. Kaže jedan od njih, pa dobro, kaže, rečemo da je on gatar, da je prorok. A drugi im kaže, odgovara, kaže, vidjeli smo proroke, znamo kakvi su proroci, ono u što on poziva nije to proricanje. Kaže drugi, dobro, reći ćemo da je ludak, da je mežnun. Pa onda je opet bio odgovor, kaže, jel, mi znamo ponašanje lude osobe, kada je luda. Zašto je luda i kako je luda? Kaže, on ne liči ludoj osobi. Uglavnom, nabrajali su ono što je došlo u kuranskim ajetima. Kako je optuživan poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Znači, od toga da je prorok, da je gatar, od toga da je lud, od toga da je pjesnik. Pa su sve argumentirali jedan drugom i odbijali. Ovo spominje Ibn Hišam u svojoj siri. I spominje Ibn Kesir u Bidaju i Nihaje. I kaže, i onda poslije da je pjesnik, kaže, opet pjesnici na određen način imaju, znači, znači svoje rimovanje, svojih stihova i znači pjesme u određenim stvarima kojima pišu, pjeva i tako dalje, ne liči to na njih. Pa onda kažemo da je sihirbaz, kaže, također znamo sihirbaz šta, imaju svoje, imaju one ukade koji pušu uzlove kada prave sihir, na koji način, on to ne radi. Znaš, onog, sve stvar koje su naveli, oni sami kažu, ne možemo ga optužiti time, jer ko to istraži, vidjet će da on nije od tih ljudi. Znači, od ove četiri vrste osoba koje zna. Međutim, kaže, zbog njegove opasnosti, njegovog govora i njegove ideje, znači, mi moramo nešto raditi, moramo se odbraniti. Ali opet, kaže, kad sve analiziramo, najbliže je da kažemo da je on sahir, da je on sihrbaz.
da on najmanju ruku općini ljude sa govorom. Kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u Buharije, ina min al-bayani la-sihra. U bejanu, u govorništvu, znači u sposobnosti govora ima sihra. Čovjek sa lijepim govorom, sa dobrim govorom, znači može opsihitriti ljude. Kao što se za Ebu Hanifu govorilo, tako kaže da je bio toliko vješt u logičnom, odnosno u kijasu, analogiji, u dokazivanju, u kijasu, analogiji, u porađivanju, analogiji u stvari jedna sa drugom, kaže do te mjere da je bio u stanju da čovjeka ubijedi, znači da dovede ga do crnog stuba, da ga ubije da taj stub bio. Znači tako imao sposobnost da djeluje na ljude, da ubijedi svojim govorom. Oni su naravno, zašto su oni ove stvari radili? Znači, zašto su oni imali ovu taktiku? Iz razloga, zašto je bolje da ga zovemo sihrbazom? Zato kaže što on kaže sa svojim nedjelovanjem, kaže razdava, kaže ljude, kaže od svoje prijašnje vjere, odvoji ga i privede ga na novu vjeru. A kaže to ljudi obično rade koji se bavi tim poslom. Pa kaže onda odvoji sina od svoga oca, odvoji čovjeka od njegove supruge, odvoji dvojicu braće razdvoji. Znači to je radio poslanik sam kaže, razdvaja ljude, porodice, znači sina od oca, čovjeka od supruge, sa tim u što poziva. I to liči do stvari, to je vrsta sihra, tako sihribazi rade. Na taj način stvari htjeli da u stvari, jel, da ljude ubijedi, da ono sa čime se on bavi, znači da ono sa čime on došao, da je to opasna stvar. I od poznatih primjera je, ako se sjećate, poznatih primjera je to da je Tufejl ibn Omer Deusi, da kada je on htio da uđe u Meku, da su njegom Kurešije neki došli prije što ušao u Meku, kaže ima jedan čovjek tamo pojavio se, poziva priča protiv vjernika, priča protiv naše vjere, poziva neku svoju vjeru i tako dalje, i kaže ima sihra u njegovom govoru, kaže začepti svoje uši, nemoj ga slušati jer možeš potpast po njegovu uticaj. I kaže meni su ubijedio, ja sam začepio svoje uši, uzeo sam neke, kaže plata, stavio svoje uši i išao u Meku. Poslije kad sam hodao, pa kontam, kaže da sam ja nisam da toliko glup, da me može čovjek da nešto mi priča, da kada ja nemam to razuma, da mogu razdvojiti šta je istina, šta je batil, da me tako lako može zavesti. Da tako povjerim na njihovu tu propagandu. I onda izvadi iz ušu i kaže, onda Maksu došao kod tog mama i kaže, gdje ti, u što ti te pozivaš? Pa on poslanik sam znao, proučio nekoliko ajeta od onog što mu je objavljeno i onda on saznao, znači vidio da to nije obični govor, primio islam i tako dalje, što nije bitno, ali što nas zanima ovdje jednu stvar, a to je znači koliko su propagandu radili. Zašto ovu stvar spominje propagandu? Znači ovo je ta stvar najopasnija koju danas imamo. A to je ocrnjavanje, poružnjavanje slike islama i muslimana. Imamo i u općem smislu. A to je ova globalno ova borba protiv islama i muslimana svugdje u svijetu. Islamofobija, kako je zovu. Pogotovo u našim krajevima ovdje. A imamo to i na zapadu. Znači, ta priča i borba protiv islama, nekad predstavljena na naučni način od strane orientalista, nekad na grub način omaložavanja i smijavanja sa islamom i sa muslimanima. Znači imamo opću borbu, uopćenu islamofobiju protiv islama. U smislu uzimanja neke pojedinosti iz islama pa ismijavanje sa time, pojašnjavanje koliko je to nazadno, koliko je to prevaziđeno i tako dalje i tako dalje. Znači to je prisutno i to imate, knjiga napisana na tu temu. Nećemo sad govoriti o tim da je bilo slučajeva, jel, da imamo da ljudi koji su bili zaduženi da nešto napišu neku studiju, knjigu o islamu, protiv Kur'ana, da nađe protivrečnosti Kur'anu i ovo i ono, na kraju se desi da taj čovjek primi islam, to se dešavalo i sveštenicima i popovima, to se dešavalo i naučnicima, da oni prime islam i onda postanu, jel, islamske daje. To na stranu, ali znači velika većina, velika propaganda danas postoji u borbi, znači u poružnjavanju slike islama i muslimana. I to je prisutno, to vjerojatno znate, oko toga ne trebamo vježivati. I to se dešavalo od uvijek, od samog početka islama. Znači to ima prisutno u Siriji. To su radili za vrijeme pojave islama u Mekki. To se dešavalo nakon što je islam ojačao. Kada je islam zavladao i Persijskim carstvom i Rimskim carstvom, kada je islam zavladao u Endelusu, tada u Evropi
kada su pisali o islamu, i dan danas postoje te knjige i spisi, i pojedine stvari koje su pisali njihovi tadašnji, i što sveštenici, što ljudi od pera, autori, pisci, znači kada vidiš šta su pisali, koje su stvari izmišljali, to su čiste laži i mislotine, to je u stvari bila vrsta propagande da ljudima omrznu islam, da zaplaše ljude od islama i tih ljudi koji su nevjernici, kjafiri, i po tim izgovor stvari pokrenite ovaj krstaški rat između ostalog. To je nama opće poznato, ali ima jedna opasnija stvar koja se danas dešava, a to je u stvari ova posebna vrsta poružnjavanja, ocrnjavanja slike pojedinog razumijevanja islama. O čemu se radi? Nažalost, danas je uspjelo je kafirima danas da predstavi islam koji oni nazivaju puritanski, vehabijski, reducionistički, nazivaju ga i ovaj islam, naravno, nazadni, iz srednjeg vijeka i tome slično, ali najbitnija obilježje kod njih koje dominira u pozadni te priče je stvar politički islam. Politički islam su ocijenili kao teroristički islam, kao opasni islam, radikalni islam, islam koji donosi probleme, koji poziva u borbu, koji remeti red na dunjalku, s kojim se ne može živjeti, koji hoće da vrati ljude u vrijeme srednjeg vijeka, vrijeme vladavine islama, muslimana, hilafeta, u negativnom smislu po njihovom tumačenju. I uspjeli su da to tumačenje islama da do te mjere ocrni i predstave u nazadnom smislu, pogrednom smislu, da je to prošlo ne samo na zapadu, nego da je to prošlo u krugovima islama i muslimana. I čak kod učenih ljudi. Obično kod učenih, oni koji su imaju neka zastranjenja i skretanja u akidi, svatanju i tumačenju islama. Znači, ocijenjen je politički islam. Šta je to politički islam? Ona je islam koji poziva na uspostavu šerijata. Koji poziva da se sudi po šerijatu. To je politički islam. I taj islam je osuđen. Znači, taj islam je opasnost. I ti ljudi koji pozivaju u takvo nešto, u primjenu šerijata ili uspostavu hilafeta i tome slično, oni su teroristi, oni su nazadni, oni su problem, sa njima se ne može živjeti i sve moguće stvari koje piše i kojima govori. Preuveličavaju neke stvari, iskoriste neke događaje koji su negativni događaje, neki pojedinac se možda pogriješio ili uradio, ali ga upotrijebi u kontekstu ovog. Da se predstavi u stvari ispravno tumačenje islama. Ispravno tumačenje islama i je to da se islam vrati na svoje osnove. A to je primjena šerijata, uspostava islamske države. To bi trebala biti želja svakog muslimana. Uspostava islamske države, vladanje po šerijatu. To je normalno razumijevanje islama. To je vađib. Nema razilaženja među učenjacima da je vađib uspostaviti vladavinu po šerijatu. Za tu stvar su zaduženi oni koji su mogućnosti da to uspostavi. Ko? Učeni ljudi, političari koji su mogućnosti da to uspostavi. Ne misli se obični čovjek tamo, recimo čovjek koji tamo radi neki obični posao, jedva izdržava svoj porodicu, nema pojma, tri čista u životu, sad od njih staži uspostavi šerijat. Ne govorimo o tome. Naravno, nismo naivni oko toga. Nego govorimo, znači, da se stvara mogućnost, svi su muslimani donekle zaduženi da rade na tom putu. Međutim, mi imamo danas problem. I to je jako opasna stvar, da smo dovedeni u situaciju. Znači, da se ona islam koji je, u stvari, ispravno tumačenje islama, da je predstavljen kao opasnost, kao terorizam, kao nešto protiv čega se treba svojski boriti. I ne bi to trebalo čuti od strane nemuslimana i kafira koji se boje snažnog islama. I to oni otvoreno govori, oni nisu glupi naivni. Ali kad se to takvo tumačenje rodi u našim redovima od naših zvaničnih institucija vjerskih, ne samo kod nas, nego širom svijeta, i to se još bolje oslika u tumačenju koje zove vehabizam, vehabijski, puritanski islam, politički, opasni, teroristički, džihadski, islamisti, džihadisti, tako dalje, i to se ocijeni kao opasnost
i protiv čega se svi trebamo, mi muslimani, pogotovo da se udružimo, borimo, onda je to nastala velika halabuka i veliki nered. I teško je sada, znači, tu da se razdvoji istina od batila i da se čovjek održi na onom na čemu bi trebao da bude. Bez griješenja, bez upadanja u smicalice i zamke koje neprijatelj radi nama. Jedva čeka da napravimo neku glupost, čak da podmeću nekakve gluposti da uradimo od bistava, terorizma i sličnih stvari, sve je terorizam, što god se desi od nas, a od njih ništa nije terorizam, što je uopće poznato. Kako bi, šta, kako bi u stvari imali argumente da kažu, e, to je taj strašni islam protiv kojeg se mi borimo i kojeg smo se borili od 92. i čuvali Evropu i tako dalje, i poznata priča koja postoji kod nas. Zašto ovu stvar naglašavam? Znači, ovu borbu, metodu borbe protiv islama, ona je najopasnija. A ona se radi uglavnom medijski. Medijski se radi. Čak kroz knjige. Čak se koriste neke poznati veliki autori, pisci, koji nisu upućeni ove stvari. Ne pitaju se učeni, zaista učeni ljudi koji imaju šarijesko znanje, nego obično neki filozofi, orientalisti od muslimana, oni počnu da tumače ove stvari i ponove tu istu stvar. Najopasniji su nam ovi koji su došli sa nekim novim tumačenjem, sa nekim novim političkim islamom, donese nam nemir, donose nam probleme, ispravlja ono na čemu su naši bili djedovi, nani, poznata nam priča kod nas. I onda mi upadnemo u problem u kojim jesmo. Ko? Mi pojedinci. U vlastitoj porodici, u vlastitoj firmi, u vlastitoj državi upadamo u problem s ljudima. Gledaju na nas kao na tempirane bombe. Samo treba da izvadimo sablju, da krenemo na njih. Tako smo opisani. Naravno, to veze i sveze nema jedan sa zdravom pameću. Međutim, ljudi tako očekuju. Još one pokrivene, skroz pokrivene kad dođu, ne znaš gdje je u lice, ali tam ili vam, kaže. One koje ne pokrivaju oči. I napravili su od tog bauk i ljude isprepadali. Više u sredinama gdje se kasnije pojavila, raširila ova sahva među omladinom, mislim prvenstveno Mostar, Tuzla, Krajina i tako dalje, manje u srednjoj Bosni gdje je bilo za vrijeme rata, mada se ljudi ubijedili, ljudi živjeli sa nama u toku rata i vidjeli znači, te ljude, kako žive i kakvi su, i nakon 5 godina sa medijom ubijedili da su ovi kriminalci, ljudi povjerovali s kriminalci. Znaju, znači kad oca i majku ubijede da mi dijete sumnjivo, znači, do te mjeri, znači, toliko su mediji opasni. Ta propaganda. Znači, do te mjeri mi smo doživjeli, da ne navodim one lične primjere, da svoju vlastitu majku ne možeš ubijeti da ti ne dobijaš pare. 300-400 maraka. Ona ti pomaže. Ona ti pomaže mjesečno. I zna otprilike šta imaš novčaniku. I kaže, drago, dijete, odnekle tebi kapa. Kapa, Allah je tako i daj, jel? Ne možeš majku, ne možeš puncu ubijeti, ne možeš rodbinu svoju ubijeti. I to oni koji su na namazu. Zato što pili onaj televizor i stvarno slušaju. A pričaj tako. Te hvataju se tam, te ganjaju se vam, te su opasni ovdje, te opasni onda. Do te mjeri, znači sad ima problem drugi. Roditelji sad kažu djetetu, nemoj ići na ove skupove, šta ćeš tamo? Što to treba? Eno, u Maglaju su pofatali, eno, tam su pofatali, eno, u onom selu, u ovom selu. A bombarduje se preko ti internet stranica neki i preko naših televizija. Da su ljudi ubijeđeni totalno, znači, ovo nešto ima, kad ne priča ono džabe, jel? Normalno, poznata stvar, znate ono Gebelsov teoriju, znači, ponovi laž, 10 puta, ljudi to povjeruju, ideš dalje. I ta vrsta borbe koju mi sad imamo, to su zaista ozbiljni problemi. I ko izdrže u ovim momentima i ustraje na haku, na istini, znači, može se nadati velikom hajru, inšallah. Ja molim Allaha da nas učvrsti na tome. Ali ovo nam je došlo u siri. Ova vrsta borbe, neprijatelja, ovaj metod poružnjavanja slike o muslimanima, o islamu, ona je bila za vrijeme poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U detalje opisana. Na koji način su prepadali muslimane tada. Prijetili im da će im, da i neće više raditi kod njih. Da će im prestati opskrbljavati.
među u poroci što u, u firmama gdje se radilo, ljudi koji su bili najamnici nekome, radili kod nekog, da će mu se narušiti njegov ugled i čast zbog toga ako slijedi tog tog čovjeka. Da ćemo znači da prijetili mu čak zatvaranjem, zatvorom, što se desilo, to smo govorili, to su fizičke neke prijetnje i što su ostvarivali. Ali ono opasnije nakon toga, koje dolazi nakon toga u stvari, kada neko preživi ovaj stadij, a nadamo se da ćemo preživjeti, jer ovo sumnje da će uvijek neka biti skupina koja će ostati na haku, na istini, onda dolazi druga vrsta iskušenja. Dolazi druga vrsta iskušenja, koja je također jako opasna. Kad vidi da te ne može odvratiti ovog na čisi, da si jak i čvrst, da si prebrodio si čak lični spor sa roditeljima, sa familijom, napustio si određenu stvar zbog posla, zbog onog, da bi ustrajao na vjeri na kojoj jesi, e onda dolazi iskušenja koja su malo teža, koja su malo opasnija, pogotovo ako ojača islam. A to je da se ljudi pridobijaju na poznati način. A to je sa dvije ili tri stvari. A to je da mu se dadne imetak, da se podmiti. A to je danas vrlo lako, tako. Ljudi su u iskušenju, nema para, nema čega da živi. I tako da ima među našim redom, je li tako, često da neko dođe, sjedi iz tih razloga, iz dobre namjeri, da vidi da nema kakvi terorista među nama, pa da prenese tamo obavještajnim službama. Radi koristi ove države, sa iskrenim nijetom to dođe radi. I malo mu ikad ne živi. Dobro mu dođe. Ovo se dešavalo. Pridobijanje studenata koji studiraju u arapskom svijetu. Studira nas 50 tamo i među nama nađu koga će potplatiti da on šalje informacije šta mi učimo, kako učimo, šta planiramo u ratu, Bosna se vrati. Allahu akbar. To se dešavalo u džamatima koji su naši bošnjački, tamo u Austriji i Njemačkoj. Da se pridobije ljudi, da radi unutar džamata, znači isti koji mi izgledamo. Da se pridobije, da on radi, da šalje informacije, da se prati stanje i normalno ima materijalnu korist. Ne ide to ovako bukvalno, no. Aj budi špijun za nas, ne ide to tako. Nego da jednom donesi neku informaciju. Šta ona je tam priča? Kad sam reći sam to šta priča. I heo ti hedija, poklon no, za te informacije i tako dalje. To se dešava. Znači, pridobijanje sa imetkom na ovaj način, špijunaža, hajde to možda ću reći, možda to je ovaj malo ovaj grublji, prostiji način, teško bi ko pristao od nas, osim da je tolika ga slabost i iskušenje, dovede ga život u takvu situaciju da mora to raditi. Ali imate na drugi način kako sa imetkom. Danas se sa imetkom pridobijaju učeni ljudi u državama, u islamskim državama. Kako da se ušutka alim? Dadi mu dobru platu. Tako optuživaju nekim državama, u lemnu neku, koja ne reaguje u određenim stvarima što radi u toj državi. Dobro mu platu daj. Akademsku platu. Dadi mu da radi u nekoj instituciji, zabavlja nekim pisanjem, tamo meselama, tam nekim lijevim, nema pisati onim aktualnim, nego nekim tamo lijevim, stražu i mišljenja, dokaza, ovo ono. Slomi se. I dobre pare ćeš imati. Skloni ga. Ušutka, naš ušutkavanje sa imetkom. To je prisutno. Mnogi podlegnu tome. Onda, to je, znači, ušutkavanje sa imetkom. A to je nuđeno poslaniku sa lomica. To je, znači, bilo sir. Njemu je rečeno, kad više je prešlo sve granice, kaže, jel, ako hoćeš imetak, mi ćemo svi sakupiti od sebe imetak, znači, prečeno skoro svim sirama, od Ibilšama pa nadalje. I povodom toga, jel, objavljena, jel, kako se ovdje Kesir sura, El Kafirun. Znači, mi ti nudimo sakupiti imetak, učinit ćemo te najbogatijim od nas, a ostavi to u što pozivaš. Pa kad nije to uspjelo, onda drugi metod. Jel ti hoćeš da budeš naš vođa, kralj naš, učinit ćemo te kraljom, vođom našim. Samo ostavi tu stvar. Pa je poslanik sada nije podlegao ni tome, ostavi to. A toga imamo danas, jel? Kako da nekog uticajnog među muslimanima skloniš sa sceni? Kako da ga uhvatiš
u mrežu. Kako da ga, da ga jel, učiniš, da ga učiniš takvim da ne dijeli ono što je radio do sad, da bude predvodnik islama muslimana. A to je da mu dadiš određen položaj. Dadim određen položaj da radi u državi, u nekoj instituciji i time si ga ušutko. Znači, tako vladar radi, tako vladaj. Znači, uticajne ljude, ulemu ili intelektualce, mislioci islamski ušutka da dvije stvari. Ili sa imetkom, ili sa položajem. Određenim položaj dadne i on se zaokupi tim položajem, radi, ima solidnu platu i živi i on je ubijeđen da radi korisnu stvar za umet, tako da i radi. Ali skrenut sa bitnije stvari. Kad ne ide ni ta, ni ova stvar, izmislit se treću stvar. A to je po pitanju žena. Nama je došlo šerijatskim tekstom, je li tako? Da kaže, poslanik sam znao, hadisom u tefeka ligi, nisam ostavio za ovaj umet opasniju stvar od čega? Od žena. Znači, i žene, pa su i mušici ponudili poslanik sam znao. Ako hoćeš da te oženimo sa najboljom ženom od nas, uglednika ovdje u Mekke, koju hoćeš, upri prstu. Samo ostavi tu stvar. A mi znamo danas, jel, po pitanju žena, uglavnom ne mogu prići islamistima, jer se ne upuštaju alhamda u te veze, ali mogu prići političarima, na način da se podmetnu određene žene i tako dalje, snime određenim situacijama, onda se ocjenjuju i tako dalje i skloni se sa scene i drži pod uticajem. Uglavnom, ja sam ovako, jel, šarao po tim nekim metodama koje oni rade, koje su rađene za vrijeme poslanika sam sanim koji danas postoji. Znači, ovom se mogu držati predavanja. Ovdje je najbitnija stvar u svemu, znači da mi budemo svjesni toga. Znači, da je naš put, ono ko hoće zaista da živi, vjeri onako kako treba, a ona vjera tako jasna, je tako. Zašto omladna pristupa ovakvom tumačenju? Zato što to je jasno. Nema filozofira, nema pametovanja. Znači, jasna stvar, nema tu neke skriveni stvari, tajni, vakinaki. Znači, inteligentni, pametni prihvataju u davu. I drže se toga. Ali ustrajat na ovome je najteži. Keramet. Vi znate dobro šta je keramet u Bosni i Hercegovini. Šta je keramet? Da odiješ ko nešto na Ajvatovci, razvoji se kamen i poteče rijeka. Ne. Keramet je u našoj davi da ustraješ 10-15 godina na ovom na čemu jesi. Ko ustraje nakon 10 godina bude u istim redovima, bez harama, bez griješenja, bez upadanja neki tamo, neki skretanja tamo. Ja lijevo ili desno, ljevica je desnica, jedno i drugo je skretanje. Ekstremno, jedna i druga strana. Znači, da ustraješ na tome, da budeš na haku, na istini, da slijediš ono što je ispravno, jasno ko dan, zasnov na Kur'anu, sunetu, i da ustraješ na tome 10-15 godina, ti si evlija. U našim krajima to je vilajet, to je evlija. Zaista to tako? Nije to lahko. Što bi se rekli stari ljudi kod nas, stare nene, nije lahko biti musliman. Nije lahko biti musliman. Tačno. Lahko je krivine fatat, lahko je ovo, lahko je ono, možeš i tamo, možeš i vam, krasni bosanski srednji islam i tife zone. Ali hajde ustraj, da se sačuvaš od harama, koliko možeš. Da gradiš vjeru u svome životu, sa svojom porodicom, sa svojom familijom, ustrajavaš na tome, na musibetima, na belajima, na ovim prijetnjama, onim, i prođe godina na tome, evlija. U našim krajima to je evlija. I to je najteže. Zato, to se vraćamo na ono priču, što smo malo prije rekli. Prije 15-20 godina bilo je, braće, ovakvi slični nama. Nosioci dave, da je Allah nagradi. Pomognu se ovu davu i mi smo njeni plodovi, koje je dao koliko udjela, međutim, ne viđamo te više ljude. To ne znači da su oni otišli u kufr, ali nema ih sa nama, nema ih među nama. Što je to tako? Koji su radili? Tako da je to tema za sebe. A ja molim Allah Dželešanu da da nama teufika i snage da mi ustrajemo, da budemo borci za ovu vjeru, da budemo radnici za ovu vjeru, da ustrajemo na ovo na čemu jesu, da nam da isti kamete teofika, da budemo isti i bolji na ovom putu i nakon 20-30 godina i umremo na ovom putu. Svane ke Allahumme, velike ašhadu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.